dozvolite da u odgovoru na vaše pitanje kažem da nije dovoljno precizno kada se kaže da postoji strah od hibridnog ruskog djelovanja na prostoru Zapadnog Balkana. Mi to živimo, i ne od juče, mi to živimo najmanje već 6 godina, od 2015. godine. Cilj tog ruskog hibridnog uticaja u ovom regionu jeste da osujeti evropsku i euroatlantsku integraciju zemalja Zapadnog Balkana. U međuvremenu se taj pritisak pojačavao i repertoar obogaćivao. Ono što je još važno kazati je da je taj front u međuvremenu učvršćen zato što je ruski hibridni uticaj podržan sa određenih uticajnih adresa u samom regionu. Crna Gora je, kao što znate, uspjela da odoli tom pritisku, našla se prva na tom udaru, pokušan je državni udar u Crnoj Gori krajem 2016. godine sa ciljem da spriječi ulazak naše zemlje u NATO. Nije se u tome uspjelo, Crna Gora je članica NATO-a i Crna Gora nastavlja da ide putem usvajanja europskog sistema vrijednosti i ostvarivanja članstva u Europskoj uniji. Bez obzira što je u međuvremenu došlo do promjene vlasti, promjena vlasti je, da kažem, jedna redovna, manje više obavezna procedura u demokratskom životu jedne zemlje, ali dakle, ono što su bile posljedice te promjene vlasti su možda otvarale nadu na tim destruktivnim adresama i u regionu i izvan regiona da bi se mogao revidirati, da kažem, strateški državno-politički kurs Crne Gore u odnosu na evropske i euroatlantske integracije. Kao što vidimo, godinu dana kasnije iznevjerena su ta očekivanja. Crna Gora je veoma čvrsto opredijeljena da nastavi dalje putem europske integracije i da nastavi da bude promoter europskog sistema vrijednosti u ovom regionu. Zaključno, potrebno je da Evropska unija i NATO podignu svoj glas i mnogo češće i mnogo eksplicitnije saopšte da je Zapadni Balkan dio Evrope, da je to praktično jugoistočna Evropa i da je to primarno zona njihove odgovornosti. Mislimo da takve poruke, učestale i jasne, mogu biti odvraćajuće za one koji žele da promijene strateški kurs kretanja ovog dijela Evrope i koji žele da ostvare svoj uticaj, dakle, prije svega sa van evropskih platformi i sa platformi suprotstavljenih evropskom sistemu vrijednosti i evropskom jedinstvu. Hvala. Sa crnogorske strane, javni servis, Bojana Baranin. Pitanje za gospodina Đukanovića. Kako komentarišete poslednju aferu o kojoj su pisali albanski mediji, odnosi se na pranje novca, pominje se i vaše ime. Imamo informaciju i da je formiran predmet u specijalnom tužilaštvu. Da li ćete se odazvati pozivu? Da li ste imali bilo kakve kontakte na ovu temu? Hvala. I ja sam, kao i vi, informisan da je specijalno tužilaštvo formiralo predmet. Radujem se tome i radujem se efikasnom postupanju specijalnog tužilaštva i naravno, kao i uvijek do sada, rado ću se odazvati pozivu svakog državnog organa jer želim da na taj način dam primjer kako treba postupati ukoliko iskreno želimo da uspostavimo efikasnu vladavinu prava u našoj zemlji. Manje više na ovu temu je već sve rečeno. Čuli ste komentar iz kabineta predsjednika da je riječ o potpuno iskonstruisanoj aferi, da ne znam o kojim se licima radi, niti sam na bilo koji način sa tim licima ikada imao ikakav kontakt. Kao i vi, pročitao sam takvu reakciju i banke koja se pominje i koja je saopštila da nikada nije imala bilo kakav poslovni odnos i da ti ljudi nijesu njihovi klijenti. Dakle, rekao bih da je riječ o kompletnom falsifikatu, ali opet nije nikakvo iznenađenje. Ti falsifikati su se namnožili, oni su postali neka vrsta prakse, da kažem, u političkom životu, pa i u medijskoj djelatnosti u Crnoj Gori, gdje se pokušava subverzivno, kontinuiranim kreiranjem afera, skretati pažnje javnosti na ta pitanja. Skretati pažnje javnosti od onog što su realni politički i društveni problemi. Realan problem u Crnoj Gori je danas da imamo jednu potpuno nefunkcionalnu i neučinkovitu vlast. I umjesto da se javnost usredsredi kako zaustaviti vrijeme propadanja Crne Gore zahvaljujući ovako izvršnoj vlasti, onda se pokušava javnost zabavljati sa kreacijom novih afera. I to ide u nedogled. Sjetit ćete se
da smo i nedavno imali jednu takvu aferu. Naravno, potpuno očekivano, potpuno logično, bez ikakve ljutnje u središtu tih afera sam ja, zato što je ideja tih afera diskreditovati ono što su učinci Crne Gore u prethodnom periodu, a ne bih rekao su ti učinci mali, čujete ne samo od našeg današnjeg gosta, nego od naših svakodnevnih sagovornika riječi poštovanja za domete koje je Crna Gora ostvarila i od 90-ih do nezavisnosti, a posebno od nezavisnosti od danas, ali dakle imamo naravno jedan jak politički pokret koji pokušava sve to diskredituje, a onda je logično i da sam im ja privlačna meta, jer me na neki način definišu kao personifikaciju tog prethodnog političkog vremena u Crnoj Gori. Nemam nikakav problem sa tim, zato što zaista vjerujem u sve što sam radio u prethodnom periodu i potrebno je samo nekoliko dana da se jedna za drugom te afere raspadnu kao kula od karata. Danas više niko ne pominje Pandorine papire, jednako tako neće za koji dan pominjati ni ovu priču iz Albanije i Italije, ali ono što želim da podijelim sa vama i za čim iskreno žalim da iz, da kažem, tog bogatog repertoara iskonstruisanih afera, čak ni tako zahtjevne adrese kakav je, rekao bih, taj posebno, specifično vrijedan medij, kakav je javni servis, dakle ne koristimo da nešto naučimo. Da nešto naučimo, nego opet se ili pecamo u zamke koje nam pripremaju drugi, ili želimo da i sami budemo neki od tih, da kažem, ribolovaca koji će postavljati takve zamke. Dakle, na šta konkretno mislim u toj priči, kroz interpretaciju jednog od medija iz okvira javnog servisa se sada upetljao i navodni vlasnički odnos i uticaj predsjednika države na funkcionisanje jedne poslovne banke, a dovoljan je samo jedan klik na personalnom računaru i da sve što vas zanima na tu temu možete dobijeti. Dakle, tamo ćete pronaći da sam tokom svog dugog bavljenja politikom 3 puta napuštao politiku, tamo ćete pronaći da sam formirao firme želeći da se logično bavim inačim drugima, ne samo politikom u vremenu kad se ne bavim politikom, tamo ćete pronaći da sam formirao firmu, tamo ćete pronaći da je ta firma kupila akcije u jednoj banci, pronaći ćete da je ta firma prodala akcije u toj banci, pronaći ćete koliko je zaradila, pronaći ćete koliko sam platio poreza na to, pronaći ćete da sam ugasio tu firmu i da, dakle, nemam nikakvog odnosa već 8 godina ni sa tom bankom, ni sa bilo kojom drugom kompanijom. Sve to tamo stoji. A umjesto toga je, naravno, mnogo interesantnije ubaciti se u intrigašenje protiv predsjednika države. Naravno, sve to je valjda sastavni dio balkanske interpretacije slobode medija. Evo sad vidimo kako uživamo u blagodetima promjene vlasti. Vjerujem da i svakog sljedećeg dana vidimo i kako uživamo u balkanskom doživljaju slobode medija. Dakle, vjerovatno su sve to neizbježna iskustva da bismo došli do potrebnog nivoa demokratske i građanske kulture, da naučimo da nam pravo na slobodno izražavanje ne konzumira pravo da vrijeđamo ljude, da izmišljamo i konstruišemo na njihov račun, ali valjda ćemo i te lekcije naučiti, valjda ćemo postati ozbiljnije društvo. Ja svakako pamtim, a trudim se da ove ovakve prilike iskoristim, da ljudima pomognem da bolje razumiju o čemu se radimo.